Ako volite kamernu muziku, vaš kompozitor je Ljubica Marić, Atelje 212, 3. februara u 20 časova. Učestvuju Olivera Đurđević, Aleksandra Ivanović, Sandra Belić, Trio Leba Hanal, Nevena Popović, Maja Jokanović, Dejan Mlađenović, Ljubiša Jovanović, Ivana Radivojević, Gordana Matijević, Srđan Grujić i Svjetlana Knezović. U Atelje u 212, 3. februara u 20 časova otkrijte muzičku poetiku Ljubice Marić.